Poštovani gledaoci, ovo su vesti. U Srbiji je prema poslednjim podacima bitku sa COVID-om izgubilo 35 pacijenata. Potvrđen je 2971 novi slučaj zaraze od 14.565 testiranih. Na bolničkom lečenju se trenutno nalazi 7.341 pacijent, od kojih je 259 na respiratoru. Prema najnovim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, u poslednjih 24 sata na teritoriji Staropazovačke opštine registrovano je 22 novozaraženih, što je najniži broj novozaraženih koronavirusom u poslednjih mesec dana. Broj aktivnih slučajeva zaraze trenutno je u opadanju i iznosi 624. Zbog velikog interesovanja građana Staropazovačke opštine da se vakcinišu i stvaranja gužve u Domu zdravlja u Staroj Pazovi, danas je otvoren novi vakcinalni punkt na kompleksu gradskih bazena. Pazovački bazeni su na jednakoj udaljenosti od Banovaca, Nove i Stare Pazove i poseduju parking i komunalno su i sanitarno savremeno opremljeni. Vakcinacija se obavlja od 8 do 20 časova. Gužve koje su danas zabeležene na novom punktu nastale su iz razloga što je u istom danu obavljena i revakcinacija i vakcinacija. Već od subote nadležne očekuju da će zadržavanja na vakcinalnom punktu biti minimalna. Inače, do polovine aprila u Staropazovačkoj opštini vakcinisano je skoro 17.000 punoletnih građana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i predsedavajući i srpski član predsedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik posetili su danas Institut za virusologiju i serume Torlak, gde su juče napunjene prve serije kontrolnih doza vakcine Sputnik V. Vučić je tom prilikom uručio vakcine AstraZeneca za Republiku Srpsku, a donaciju od 20.000 doza vakcina preuzeo je Milorad Dodik. Prve doze ruske vakcine sa Instituta Torlak izlaze između 5. i 10. juna, najavio je predsednik i dodao da veruje da ćemo pre kraja godine moći i samostalno da proizvodimo vakcine. Da li Sinofarmovu ili Sputnikovu videćemo, ali verujem do marta i jednu i drugu, da ljudima možemo da ponudimo paletu različitih vakcina, rekao je Vučić. Epidemijska situacija je bolja nego pre 10 dana, što ohrabruje, ali ne sme da nas opusti, poručio je ministar zdravlja Zlatibor Lončar i dodao da se beleži nagli skok vakcinisanih. Cilj je da što pre dođemo do 3 ili 3,5 miliona onih koji su primili dve doze vakcine protiv koronavirusa, kaže epidemiolog Predrag Kon i navodi da je činjenica da se broj novozaraženih koronavirusom u poslednje vreme smanjuje, ali ne toliko brzo kao ranije. Nova sednica kriznog štaba zakazana je za sutra u 8 časova u Palati Srbija. Na sednici će se analizirati trenutna epidemiološka situacija u Srbiji, kao i eventualno novo ublažavanje mera. Također očekuje se i konačna odluka o povratku đaka u školske klupe nakon mesec dana online nastave. Vlada Srbije će danas odlučivati o 4 uredbe o pomoći građanima i privredi, a neki vid pomoći će se isplaćivati svakog meseca, rekao je ministar finansija Siniša Mali. Prijava punoletnih građana za isplatu pomoći od 60 evra počeće 28. aprila, a ministar finansija je naveo da penzioneri ne moraju da se prijavljuju. Za pomoć ne moraju da se prijavljuju ni građani na Kosovu i Metohiji, pošto je Kancelarija za Kosovo i Metohiju napravila evidenciju. U zvaničnoj poseti Srbiji nalazi se Milan Jan Pilip, predsednik Kancelarije za Slovake u dijaspori. Cilj njegovog dolaska je potpisivanje ugovora sa predsednicom Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine u Srbiji, Ljibuškom Lakatoš, o izgradnji Slovačkog centra u Novom Sadu uz finansijsku podršku Republike Slovačke. Svoj petodnevni boravak u Srbiji delegacija iz Slovačke završit će sutra kada će posetiti i Staru Pazovu i tom prilikom održati sastanke sa predstavnicima slovačkih institucija u ovom mestu. Sutra će u svečanoj sali Bele zgrade biti održana 8. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Na dnevnom redu će se naći odluka o izmenama i dopunama plana generalne regulacije naselja Banovci, odnosno Stari Banovci, Banovci Dunav i Novi Banovci.
Ulica Stevana Popova u Bojki će umjesto Partizana iz ovog mjesta poneti ime Boška Zekovića Zeke, diplomate, prosvetnog radnika i upravnika Novosadskog pozorišta mladih, također poreklom iz Vojke. Odbornici će raspravljati o odluci o konverziji potraživanja prema štampari Borba, ali i o odluci o obavljanju komunalne delatnosti zoohigijene kojom se vrlo precizno uređuje ova oblast u našoj opštini. Na sednici će biti imenovan predsjednik nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija i razmatrani predlozi odborničkih grupa u vezi izbora radnih tela Skupštine opštine i to Saveta za budžet i financije, komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine, društvene delatnosti, statutarne komisije, mandatno-administrativne komisije i komisije za predstavke i žalbe. Posljednja tačka dnevnog reda rezervisana je za odbornička pitanja i odgovore. Iako je sezona grejanja zvanično trebalo da se završi danas, javno-komunalno preduzeće Toplana Stara Pazova nastavit će sa isporukom toplotne energije svojim korisnicima sve do 29. aprila usled niskih temperatura. Grejna sezona zvanično traje do 15. aprila, međutim, ukoliko prema podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda spoljna temperatura iznosi 12 ili manje stepeni, Staropazovačka toplana isporučuje toplotnu energiju svojim korisnicima. Kako srednje dnevne temperature ove i tokom naredne nedelje neće prelaziti 13 stepeni, toplana će nastaviti sa grejanjem sve do 29. aprila, potvrdio je za radio televiziju Stara Pazova direktor toplane Zoran Vukašinović. Inače, zvanično grejna sezona traje od 15. oktobra do 15. aprila, uz mogućnost da u slučaju niskih temperatura toplana produži grejnu sezonu, odnosno ranije krene sa isporukom toplotne energije u oktobru. U 28. vanrednom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo je u Somboru izgubilo od Radničkog rezultatom 3-0. Omladinac je u Novim Banovcima remizirao sa Novim Sadom 1-1, dok je Dunav na svom terenu izgubio od ekipe Slobode iz Novih Kozaraca 0-1. Trenutno na tabeli Omladinac se nalazi na 7. mestu, Jedinstvo je 14. a Dunav 19. Sutra će biti pretežno sunčano uz umeren razvoj dnevne oblačnosti, vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od minus 3 do 4, a maksimalna dnevna do 12 stepeni. Uveče i tokom noći na jugu jače na oblačenje s kišom. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.